Poštovani gledalci, pratite još jedno izdanje emisije Oko ekologije televizije Viminaciju. U ogranku Teko Kostolac održana je konferencija Investicije i zaštita životne sredine, prioriteti EPS-a, u organizaciji Balkan magazina u saradnji sa javnim preduzećem EPS i pod pokroviteljstvom Ministarstva rudarstva i energetike. Konferenciju otvorio Milorad Grčić, VD direktor Elektroprivrede Srbije. Dobar dan svima i hvala što ste danas došli ovde u Kostolac da obeležimo početak Jelicinog serijala o EPS-u. Naime, Kostolac je početna tačka, to se jednostavno nametnulo tako i Kostolac jeste jedan od najvažnijih ogranaka unutar Elektroprivrede Srbije. Elektroprivreda Srbije, kao što i sam naziv govori, jeste kompanija koja se bavi proizvodnjom i distribucijom električne energije. Dakle, električna energija i inače energija je nešto bez čega se ne može i bez čega će se sve manje moći u budućnosti. Ono što je važno, važno je da svi budemo svesni da ne možemo više da se držimo one čuvene izreke. Radilo je to tako i ranije, imali smo struju još od posle Drugog svjetskog rata, kad je to malo bilo kao masovljeno i tako dalje, ili od sredine drugog dela prošlog veka, da budem precizniji, od nekih 60-ih, 70-ih i 80-ih godina, kada je najveći deo giganata unutar Elektroprivrede Srbije i izgrađen. Jednostavno, ne možemo da budemo zadovoljni onim što smo nasledili iz dva razloga. Sve to što smo nasledili zahteva održavanje, zahteva modernizaciju i zahteva proširenje proizvodnih kapaciteta. Zbog toga mnogo novca, mnogo sredstava ulažemo u elektroprivredu. Moram opet da se vratim i da podsjetim na jedan težak i ružan period koji je većina vas koji sedite ovde osetila na svojim leđima, mislim na ljude koji su radili u EPS-u u periodu 90. godina, u periodu nesrećnog raspada SFRJ i onih ratova. Tada je se na neki način radilo nekako nulto održavanje, kako vrlo često naši inženjeri to kažu pomoću štapa i kanapa, ali hvala svima koji su tada radili, požrtvovano radili, jer Srbija tada nije bila bez struje. To je bilo vrlo teško, ali se uspelo. Kada kažem bez struje, mislim bez uglja i bez struje. Zašto naglašavam ugalj? Podsećam da je stup proizvodnje električne energije u Elektroprivredi Srbije termosektor. Termosektor podrazumeva proizvodnju električne energije na bazi uglja, a dva rudnika u kojima se proizvodi ugalj za termosektor u Srbiji su Drmno u Kostolcu i Kolubara u Lazarevcu. Drmno je jedan od najmodernijih, ili kako Miljanović kaže, najmoderniji kop u Evropi. Posle svega što planiramo da uradimo za nekoliko godina, zasigurno će i biti najmoderniji. Proizvodnja uglja čini bazu,
I ja namerno pričam ovim redosledom, jer uvek želim da podsjetim i da svima stavim do znanja da termoelektrana, ako nema gorivo, a gorivo je ugalj, nažalost, ne vredi ništa. Zbog toga kop drvno, kada se sve investicije koje radimo završe, imaće proizvodni kapacitet značajno povećan sa sadašnjih projektovanih 9 miliona tona na nivou godine. Kop drvno će biti osposobljen da proizvodi između 12 i 13 miliona tona ulja na nivou godine. Ovo je neophodno jer smo svi svedoci jedne od najvećih investicija u elektroprivredi Srbije, a to je izgradnja novog bloka, 350 megavatnog bloka. Ta investicija je vredna nešto preko 600 miliona evra, mislim da je 613 miliona evra tačna vrednost investicije. Zbog toga imamo taj uzročno-posledični odnos. Da bi se blok, kada bude završen, mogao uključiti na mrežu, mogao aktivirati i da bi blok mogao da počne da proizvodi električnu energiju, potrebna je dodatna količina ulja, to je ovih nešto preko 3 miliona tona na nivou godine. Ono što je veoma važno, a što ste čuli iz Jelicinog uvoda, jeste zaštita životne sredine. U zaštitu životne sredine, nažalost, iz već navedenih razloga, da ne ponavljam ponovo, se nedovoljno ulagalo ili se vrlo malo ulagalo ili u nekim periodima se nije ulagalo uopšte. Međutim, sama Republika Srbija, Vlada Republike Srbije, predsednik Republike Srbije Aleksandar Vučić imaju jasnu politiku da Srbija mora da postane država dostojna svake evropske razvijene privrede. U sklopu toga, u sklopu te politike, mi moramo da modernizujemo EPS. Modernizacija EPS-a ne znači samo ovo što sam ispričao, već znači potpuno usaglašavanje svega vezano za zaštitu životne sredine sa najrazvijenijim evropskim državama. U prethodne tri godine, samo u prethodne tri godine, od 2016. do 2019. uložili smo 320 miliona evra, to podrazumeva čitav niz poslova vezanih za zaštitu životne sredine. Ono što se najčešće pominje i što ljudi najčešće zapamte i najčešće pitaju za te projekte, odnosno za taj projekat, to je projekat odsumporavanja. Projekat odsumporavanja je urađen ovde u Kostolcu, radi se na termoelektrani A Nikola Tesla u Obrenovcu, radit ćemo i na termoelektrani B Nikola Tesla u Obrenovcu. Dakle, to je jedan od najpoznatijih i najskupljih projekata. U modernizaciju i proširenje kapaciteta na drvnu uložit ćemo oko 716 miliona evra. Podsećam da grad Kostolac ima sistem grejanja ne na celoj teritoriji, ali ima sistem grejanja čije izvorište u termoelektrani. Tako da, gde god imamo ozbiljne proizvodne kapacitete, čitavo to područje ima neke benefite. Te benefite su i zaslužili, jer jednostavno na jednoj strani vrlo često ljudi smatraju da trpe neke posledice. To je nekada bilo tako, međutim, danas je slika
negativnih uticaja Elektroprivrede Srbije na okolinu potpuno drugačije. Diskusiju je nastavio Dejan Milijanović, izvršni direktor za tehničke poslove proizvodnje uglja u EPS-u. Svi smo svesni jako delikatne situacije u kojoj se proizvodnja uglja nalazi i svesni smo da u prethodnom periodu razvoj proizvodnje uglja se pre svega zasnivao na povećanju kapaciteta. Naravno, strateški pravci u proizvodnji uglja i strateški pravci Elektroprivrede Srbije za budućnost, pored naravno povećanja kapaciteta svih proizvodnih jedinica pa i na ugljenim sistemima, pre svega su, kako je šef rekao, stabilna, pouzdana, društveno odgovorna, ekonomski isplativa površinska eksploatacija, energetska efikasnost na svim nivoima, upravljanje kvalitetom uglja, ja se nadam i vrlo brzo upravljanje kvalitetom i otkrivke, povećanje produktivnosti u svakom aspektu površinske eksploatacije i naravno, pošto je Elektroprivreda Srbije društveno odgovorna i društveno i socijalno odgovorna firma, ogromne investicije i ogromna ulaganja u sferu ekologije kako bismo ispoštovali sve standarde, ekološke standarde koji Evropa traži, svet od nas, naravno i mi sami od sebe, jer prvi osnovni postulat, prva definicija površinske eksploatacije je ako površinska eksploatacija ne može da oplemeni sredinu u kojoj bitiše, onda makar mora da je vrati u isti onaj stadijum kakva je i bila pre nego što je krenula površinska eksploatacija. I to su naši strateški pravci i kao Elektroprivrede, ali i kao i uprave za proizvodnju uglja koja je sastavni deo Elektroprivrede. Naravno, iz ovih strateških pravaca koje nam se definisao, slede i ciljevi. I ti ciljevi su onako jasno nama vidljivi. Kada se govori o stabilnosti, pouzdanosti proizvodnje uglja, neophodno je ulagati, investirati u zamenske površinske kopove, već sada postojećih budućih kopova, jer eksploatacija je živa, svakodnevna, tako da se na tome intenzivno radi. Sa druge strane, moramo biti svesni da se moramo modernizovati i naš cilj je da dođemo u situaciju da upravljamo sistemom proizvodnje u svim sferama proizvodnje, pre svega u sferi kvaliteta, upravljanja kvalitetom uglja. Ja moram da se pohvalim da će Elektroprivreda Srbije do kraja ove godine imati najmoderniji sistem za upravljanje kvalitetom uglja u Evropi. Do kraja ove godine on bi trebao da bude i optimizovan i pokrenut u ogranku Kolubara i ja se nadam da ćemo taj sistem jako brzo iskoristiti da upravljamo kvalitetom uglja cele Republike iz Kolubare. Naravno, sa druge strane, svi ovi projekti koji traže nas da bismo bili energetski efikasni su topni. Agregatna zamena strateških rezervnih delova je jedan od tih projekata koji će onako značajno uticati na smanjenje svih troškova, pre svega troškova održavanja, naravno i troškova investicija. Troškovi investicije u pogledu nabavke tih strateških rezervnih delova, jer kada se to jednom bude odradilo kako treba, onda ćemo imati jako pouzdane mašine u narednom periodu, a onda sve ostale investicije će se naravno investirati onako kako smo i planirali. Jedan od strateških projekata kada je površinski kop drvno u pitanju, čuli ste, je povećanje proizvodnje sa 9 na 12 miliona, u to smo, da kažem, do kraja ove godine uložili oko 98 miliona dolara. Naravno i obezbeđenje sigurnog izvoza uglja sa površinskog kopa, modernizaciju opreme koja radi taj izvoz uglja i to je, da kažem, do kraja ove godine i to završeno, taj nivo investiranja će biti završen. To je negdje oko 73 miliona dolara isto tako urađeno i plaćeno, znači dosta, stvarno dosta Elektroprivreda je u prethodnom periodu uložila u modernizaciju opreme i u novu opremu kako bismo imali jedan pouzdan sistem. Sa druge strane, čuli ste da je takođe strateški projekat i otvaranje novog, odnosno zamenskog površinskog kopa, zapadni Kostolac, na prostoru
Dubravice. Studijska dokumentacija je pri kraju i ja se nadam jako, jako brzo da će to ovdje biti i prezentovano i ovdje u EPS-u, jer to će stvarno biti jedan onako strateški projekat. Naravno, moram da kažem da ogromne investicije se stvarno ulažu i u tehničku i u biološku rekultivaciju. Zbog toga mi je jako drago što ovu konferenciju polazimo baš iz Kostolca, jer za mene je ogranak Kostolac pravo ogledalo, onako da kažem, vizije EPS-ove budućnosti, kako to mi vidimo proizvodnju uglja u narednom periodu. Kažem, maksimalno smo društveno odgovorni i prema sebi i prema životnoj sredini u kojoj mi bitišemo i bitiše svi oni ostali koji ovdje nama daruju ovo blago koje ovaj kraj ima. Ali sa druge strane, kažem, pored svih tih ulaganja u ekologiju, trudimo se stvarno da budemo do kraja društveno odgovorni, jer ja se nadam da ćemo do godine biti komšije one svjetske baštine UNESCO, tako da ta društvena odgovornost, ja se nadam da će doneti ovom kraju još neke ove prihode, ne samo od arheološkog, već i od industrijskog turizma, tako da sve to, kada se pogleda kao cjelina, izgleda onako sasvim sjajno u budućnosti. O funkcionisanju i investicijama u proizvodnju električne energije i ulaganjima u zaštitu životne sredine na konferenciji Investicije i zaštita životne sredine, prioriteti EPS-a, govorio je Nenad Marković, direktor za proizvodnju električne energije Ogranka Teko Kostolac. Ono što je bitno istaći da su blokovi A1 i A2, kao što je direktor i napomenuo, pored proizvodnje električne energije uključeni u sistem proizvodnje toplotne energije za građane Kostolca, Požarevca i okolnih naselja. Tako da tu EPS pokazuje veliku društvenu odgovornost. Konzum toplotne energije preko 150 MW, tako da je velika jedna, da kažemo, količina proizvodnje toplotne energije se građanima ustupa na korištenje. Realizovani kapitalni projekti, pre svega na bloku A1, krenut ćemo od njega, to je najstari blok u kostolačkim termoelektranama, 68. je sinhronizovan, su se pre svega odvijali u periodu od 2005. do 2007. godine. Tada je investirano oko 55 miliona evra, od toga je i 2,5 miliona evra investirano u novi elektrofilter. Na ovom dijagramu se vidi da posle 2007. godine kreće rast proizvodnje, znači tu je prikazan broj radnih sati provedenih na mreži, i vidi se jedna stabilizacija proizvodnje u narednom periodu koja se drži i dan danas. Što se tiče bloka A2, on je 80. godine sinhronizovan i ono što je bitno istaći da se održava redovno po svim protokolima proizvođača i našim propisima, odnosno internim našim procedurama, a istako bih 2015. godinu kada je u kapitalnom remontu zamenjen ekonomajzer i gornji blokovi isparivača kotla. Interesantno je istaći da 4 godine pre toga na tim delovima cijenog sistema smo imali 31 obustavu. 4 godine nakon zamene smo imali 8 obustava na tim delovima cijenog sistema, što je skoro 4 puta manje. Vrednost ove investicije je bilo oko 260 miliona dinara. Također, na ovom bloku je 2006. godine zamenjen elektrofilter u vrednosti od 5 miliona dinara. Što se tiče blokova u elektrani Drvno, odnosno Kostolac B, blok B1 je, na bloku B1 je 2014. godine urađena velika revitalizacija, urađen je kapitalni remont turbogeneratora u vrednosti od 20 miliona evra. Tada je zamenjen, isporučen i zamenjen deo cijelog sistema i parovoda, preko 85 miliona evra. Urađen je sistem za redukciju emisije azotnih oksida na kotlovskom postrojenju primarnim merama, 7,9 miliona evra. Uređena je rekonstrukcija mlinova kao i rekonstrukcija elektrofiltera. Tako da vidimo da ovdje je bilo ovako dosta posla i velikih ulaganja. Ovdje je dijagram proizvodnje, odnosno broj radnih časova provedenih na mreži. Jasno se vidi da se te investicije posle 2014. da se stabilizuje proizvodnja, da raste i danas je vrlo, vrlo konstanta i blok je vrlo pouzdan na mreži. Što se tiče bloka B2, rekonstrukcije su rađene u dve godine, odnosno 2010. i 2012. godine. 2010. godine urađen kapitalni remont turbogeneratora 12,35 miliona evra, rekonstrukcija mlinova, a 2012. godine je urađena adaptacija cijenog sistema kotla, dela cijenog sistema, u vrednosti 52 miliona evra i zamenjen je elektrofilter također na bloku B2. Na ovom sljedećem grafiku vidimo da posle 2012. godine i
imamo znači, jedan pad malo 14. godine kada je rađeno neko podešavanje i zamenu oštekivača, da se blok vrlo stabilizovao i da je, vrlo, da je provodu, da konstantno provodi preko 7.500 časova godišnje na mreži. Termoelektrane Kopovi Kostolac posebnu pažnju posvećuju projektima iz oblasti zaštite životne sredine. Napomenuo bih da je na sva četiri bloka A1, A2, B1, B2 da su uređeni novi elektrofilteri. Na bloku B1 je uređen 2014. godine sistem za smanjenje i redukcije azotnih oksida, a ono što je zajedničko za elektranu B izgrađeno je postrojenje za smanjenje, odnosno za osumporavanje dimnih gasova, čija je vrednost oko 100 miliona evra preračunato u evrima. Na sledećem dijagramu je prikazana emisija, godišnja emisija u tonama PM čestica iz elektrane A. Vidi se da posle ugradnje elektrofiltera 2006-2007. Godine na A elektrani ta emisija konstantno pada i da je u nekim dozvoljenim granicama i dan danas imamo i pad zadnjih par godina emisije, znači da se radi na održavanju dobrom elektrofiltera. Ovde elektrana B vidi se da posle ugradnje jednog i drugog elektrofiltera se isto dešava kao i sa elektranom A, a ovde sumarno, znači za kostolačke elektrane, za sva četiri bloka, gde je apsolutno primetno pad emisije godišnje PM čestica u atmosferu. Smanjenje emisije azotnih oksida na bloku B1 je urađeno primarnim merama. Vidi se ispitivanje pre implementacije sistema, bilo je preko 570 mg po normalnom metru kubnom, nakon ugradnje sistema to je negde oko 228, što u skladu sa uredbom za termopostrojenje snage veće od 500 MW toplotnih. Odsumporavanje dimnih gasova je pušteno u rad i garantske ispitivanja su urađena krajem 2008. godine. Pre ugradnje sistema sadržaj sumpora uglja je bio, ovde piše 6600, to je bilo neposredno, ali išao je čak i preko 7000. Nakon ugradnje, to je svedeno ispod 200 mg po normalnom metru kubnom, s tim što ono na što smo posebno ponosni, projektovano je da radi sa 4 nivoa ubrizgavanja, ali i sa 3 nivoa ubrizgavanja, to je ispod 200 mg, što je efikasnost sistema veća od 97,5%. Što se tiče vetroelektrane Kostolac, možemo reći da je lokacijski 90 km istočno od Beograda, broj planiranih vetroagregata je 20, snage do 66 MW. Planirana godišnja proizvodnja je 151 milion kWh. Investicija je 96,4 miliona evra, a rok za završetak radova je 24 meseca od potpisivanja ugovora sa izvođačima. Lokacija vetrogeneratora je vrlo specifična zato što će biti locirani na 4 lokacije, a to su sve jalovišta površinskih kopova Kostolac, kao i rekultivisano pepelište kostolačkih termoelektrana. Prostorne celine na kojima će biti raspoređeni vetrogeneratori su Petka, Ćirikovac, Klenovnik i Drmno, sve u neposrednoj blizini Kostolca. Glavni cilj i svrha projekta je da se izgradnjom vetroelektrane poveća raznovrsnost energetskih resursa i na taj način će se smanjiti naravno i uticaj, negativni uticaj na životnu sredinu. Detalje o izgradnji novog bloka B3 predstavio je Željko Lazović, rukovodilac portfolija ključnih investicionih projekata. Predstavim neki trenutni presek stanja šta se trenutno dešava sa projektom Kostolac B3, koji je inače najveća investicija trenutno u domaći elektroenergetski sistem, a u cilju izgradnje novog elektroenergetskog postrojenja od 350 MW, što će da čini znači 5% ukupne proizvodnje JPEPS-a sa očekivanom godišnjom proizvodnjom od oko 2,5 milijarde kWh. Sa ovim će znači novim blokom EPS dobiti novi visokomoderni blok sa nadkritičnim parametrima koji će ispunjavati sve evropske i srpske svakako standarde i uneće novu krv u principu u elektroenergetski sistem Srbije. Ono što je posebno bitno, znači obraćena je pažnja, posebna pažnja je znači usmerena na zaštitu životne sredine kako bi se ispunili apsolutno svi segmenti sa stanovišta zaštite životne sredine u kontekstu zračenja čestica, to jest emisija čestica. U tom kontekstu, znači, ugradit će se savremeni elektrofiltri i to dve grupe elektrofiltera da bi se spustio nivo faktički čestica na dozvoljenu količinu emisija, to je elektrostatički filter i vlažni elektrofilter,
gradeći se moderni sistem za sumporavanje dimnih gasova, koji je već faktički od strane kineske kompanije ugrađen u blokovima B1 i B2. Uradit će se sistem denitrifikacije, znači smanjenja azotnog oksida, savremeni sistem za transport pepela, šljake i gipsa. Po prvi put u principu u EPS-u radit će se čvrsti transport otpadnih materija i svakako očišćavanje otpadnih voda. Kada završimo znači, predmetni blok, krenut će se u svakom slučaju sa svim potrebnim merenjima koja su vezana za zaštitu životne sredine u kontekstu provere vazduha, vode, buke i svih elemenata pratećih i izgradnja dodatne meteorološke stanice koja treba da prati razvejavanje čestica sa deponije gde će se lagirovati pepeo šljake. Celokupna papirologija sa IPM-om je završena. Svi koji su radili do sada znaju složenost i kompleksnost u principu tog posla sa EMS-om i dobijanje saglasnosti EMS-a u principu na priključak. Dobili smo energetsku dozvolu od Ministarstva energetike. Dobili smo studiju, znači završili smo studiju o proceni uticaja. Saglasnost smo dobili u 10. mesecu 2017. godine, što je vrlo bitno, studija je apsolutno saglašena sa svim zakonskim propisima. I posebno, što je značajno, znači ispoštovala ESPO konvenciju i dobijena je saglasnost oko prekograničnog kapaciteta od strane rumunske vlade. O pojedinostima investicija u šesti BTO sistem na površinskom kopu Drmno govorio je Danko Beatović, projekt inženjer. Nabavci šestog BTO sistema za površinski kop Drmno prethodila je studija opravdanosti sa idejnim projektom obezbeđivanja potrebnih količina uglja za potrebe postojećih termoelektrana i za povećanje proizvodnje uglja na 12 miliona tona, što podrazumeva i za blok B3. Ugovor sa CMEK-om, ugovorni sporazum sa CMEK-om vezano za nabavku šestog BTO sistema, odnosno druga faza kineskog kredita, sekcija 2, ugovorni sporazum je potpisan krajem 2013. godine. Ugovor je stupio na snagu 4. januara 2016. godine, kada su i zvanično počeli radovi na realizaciji ovog projekta sa rokom završetka od 47 meseci, a rok se približava, to je 4. decembar ove godine. Potpisan je još jedan ugovor sa Gošofom aprila 2017. godine vezan za šesti BTO sistem kroz koji je kupljena nedostajuća oprema za potrebe šestog BTO sistema. Predmet ugovora sa firmom CMEK za nabavku je nabavka rudarske opreme koja je podeljena u četiri projekt paketa. Paket 1 rotorni bager teoretskog kapaciteta 6600 metara kubnih rastresite mase na sat, paket 2 četiri pogonske stanice sa sistemom tračnog transportera ukupne dužine 5 km, paket 3 odlagač teoretskog kapaciteta 8500 metara kubnih rastresite mase na sat i paket 4 trafostanica rudnik 5 za snabdevanje električnom energijom 110 na 6 kV. Predmet ugovora sa firmom Goša FOM je oprema za kompletiranje šestog BTO sistema koja podrazumeva 4 pogonske stanice B2000 i trasu transportera sa kompletnom opremom u dužini od 7 km. Bager je kompletno montiran na centralnom montažnom placu površinskog kopa Drno u periodu od januara mjeseca 17. do kraja 2018. godine. Mašinsku montažu kompletno je uradila Goša montaža, elektromontažu uradio je mikrokontrol iz Beograda. Probni rad bagera je obavljen po našem zahtjevu EPS-a na petom BTO sistemu od periodu od 17. juna do 22. avgusta ove godine. U ovom periodu uspešno je urađen i test kapaciteta bagera. Sertifikat o operativnom prijemu izdat je 4.9. isporučiocu, tako da je bager prešao u vlasništvo, da kažem, EPS-a i počeo da teče garantni period od 2 godine. Odlagač je također montiran na centralnom montažnom placu. Mašinsku montažu radila je firma Feromont,
elektromontažu je radila firma Nipro Control i svi radovi su završeni krajem decembra 2018. godine. Transport odlagača na radnu poziciju i uklapanje sa pretovarnim kolicima odlagača obavljen je tokom juna mjeseca 2019. godine. U sklopu kineskog dela isporuke je i novi dispečerski centar u okviru paketa 2 koji je isporučila Goša FOM. Ovo je jedan modern dispečerski centar iz koga se vrši upravljanje i nadzor svih transportera 600 BTO sistema. Vrši se također nadzor rada odlagača i nadzor rada bagera kao i nadzor rada trafostanice Rudnika 5. Nadamo se da ćemo do kraja godine pustiti šesti sistem kompletno u rad i to je jedan izuzetno tehnički moderan opremljen sistem i znatno će potvrditi reči direktora sa početka izlaganja da će KOP Drno i da je KOP Drno jedan od najmodernijih KOP-ova. Predstavnik kompanije General Electric Filip Walter govorio o saradnji te kompanije sa EPS-om. Hello, welcome to all, and first of all I really would like to thank you that we are getting the chance and the opportunity and to give some words here. Hvala vam puno svima što ste nam dali, što ste mi omogućili da kažem nekoliko reči pred vama ovde danas. So I'm coming from Stuttgart, from General Electric, the Stuttgart office formerly known also as EVT. Ja dolazim iz Stuttgarta, iz kancelarije General Electrica, koja je nekada bila kancelarija firme EVF. EVT. And with EVT and GE, we have quite a long-term cooperation now with EPS for about the last 45 years. EVT i General Electric imaju dugu godišnju saradnju sa EPS-om koja traje već nekih 45 godina. And during that cooperation, we were able to provide also upgrades and retrofits for turbines and generator. U toku tih 45 godina smo imali znači mogućnost da imamo retrofite i nadogradnje turbina. To make the plants more efficient and environmental friendly. Samim tim napravimo elektrane efikasnijim i boljim za zaštitu životne sredine, znači ekološki prihvatljivim. And also to reduce the maintenance durations or maintenance costs. I naravno da samim tim smanjimo troškove održavanja. So speaking in figures, during the last 10 years roundabout it was about 220 megawatt by green megawatts by steam turbine and generator upgrades. Kada govorimo znači o prošlosti od nekih znači 10 prethodnih godina, možemo da kažemo da je to nekih 220 megawata i to zelenih megawata. And for these extra megawatts there was this we call green megawatts, there was no additional coal to be burned, so the efficiency was increased. Samim tim, znači sa ovim zelenim megavatima se povećala efikasnost, nije moralo još dodatno znači da se ugalja sagoreva. Which directly is also reducing the production costs. Što samim tim direktno smanjuje i troškove proizvodnje. So as it was mentioned in the very beginning, there is a new wave of environmental activities that is to be taken to be compliant with the new EU rules. Kao što je već pomenuto na početku, sada ide jedan novi talas, znači propisa vezanih za životnu sredinu koji moraju da se ispoštuju da bi se bilo u skladu sa propisima Evropske unije. And we already continue our cooperation on a project like Kostolac, where we are retrofitting the firing system to reduce the emissions. Naravno, već nastavljamo našu saradnju u Kostolcu, gde radimo na smanjenju emisija štetnih gasova, znači radimo na retrofitima. And in addition, in GE we have the complete portfolio also for the flue gas treatment, like the desulfurization or the electrostatic filter to reduce particulate
particulate matters. Naravno, mi u General Electricu imamo potpuno, znači, razrađen sistem vezan za odsumporavanje dimnih gasova i takođe smanjenje, znači, uticaja negativnog čestica koje se proizvode iz sagorevanja uglja. And we're really looking forward to strengthen further the cooperation in order to provide the best solution and technology that EPS is achieving their future targets. I unapred se radujemo budućoj saradnji koja će pomoći EPS-u da postigne najbolja rešenja za budućnost. In terms of being environmental friendly. Da bude, znači, da rešenja budu takva da dobro utiču na životnu sredinu, znači da zaštićujemo životnu sredinu. So, thank you. Hvala vam puno. Poštovani gledaoci, bilo je ovo još jedno izdanje emisije Oko ekologije televizije Viminacijom.